12. marta započeto je prvo ovogodišnje redovno očitavanje vodomera korisnika usluga javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, koje se obavlja u samom Zrenjaninu i 6 naseljenih mesta: Kleku, Banatskom Despotovcu, Knićaninu, Botošu, Melincima i Stajićevu. Usled niskih temperatura i snega očitavanje je privremeno obustavljeno, o čemu je nešto više rekao Siniša Gajin, rukovodilac službe informisanja javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ovo prvo redovno očitavanje vodomera je bitno jer dolazi posle zimskog perioda kada su se korisnici zaduživali akontativno na osnovu svoje prethodne potrošnje i taj period je od novembra do marta meseca. Očitavanje će biti nastavljeno čim se vremenske prilike poprave, čim temperatura bude u plusu. O tome ćemo blagovremeno obavestiti korisnike putem našeg sajta, Facebook stranici i putem sredstava javnog informisanja. Inače, svi korisnici koji ne žele da budu zaduženi akontativno na osnovu prethodne potrošnje, što će i ovog puta biti slučaj na računima za februar mesec, iz razloga što, kažem, zbog vremenskih prilika nije moguće vršiti očitavanje vodomera, mogu sva stanja svojih vodomera prijaviti na jedan od 3 načina, znači putem fiksnih brojeva telefona, slanjem SMS poruke ili slanjem maila sa stanjem vodomera i sve informacije o brojevima telefona, broju za slanje SMS poruke i mailu mogu pronaći na našem sajtu www.vikzr.rs u delu korisnici prijava stanja vodomera. Na našem sajtu mogu pronaći sve druge dodatne informacije, a uvek im je na usluzi i besplatna infolinija 0800 024 023. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem korisnike da zbog niskih temperatura izvrše utopljavanje svojih vodomera i unutrašnje kućne instalacije, jer zbog niskih temperatura može doći do smrzavanja i pucanja vodomera ili cevi u okviru kućnih instalacija, što može prouzrokovati havariju, odnosno prekid vodosnabdevanja u objektima, a može izazvati dodatne troškove korisnicima jer su obavezi da izvrše sanaciju nastale havarije. Svi korisnici koji su u prilici da očitaju svoje vodomere mogu javiti očitana stanja najkasnije do 25. marta i to na jedan od ponuđena 3 načina: telefonom svakog radnog dana od 7:30 do 13:30 časova na jedan od sledećih brojeva: 535-773, 530-344 ili 593-003, zatim SMS porukom na broj 064-811-6099 ili slanjem maila na sluzba.ocitavanja@vikzr.rs.